Partije socijalista i aktualni ministar prosvjete Crne Gore Slavoljub Stijepović, novi je gradonačelnik Podgorice, odlučio je lokalni parlament. Tako je glavni grad više od 4 mjeseca nakon izbora dobio vlast. Stijepovića su podržali odbornici DPS-a i Socijaldemokratske partije, inače partneri na državnom nivou. Odbornici opozicije napustili su sjednicu prije glasanja, jer izbor Stijepovića smatraju nelegitimnim. Detalje o tome zašto se dugo čekalo na izbor gradonačelnika Podgorice donosi Milica Marinović. Na izbor prvog čovjeka Podgorice čekalo se više od 4 mjeseca, jer na lokalnim izborima održanim 25. maja nijedna od partija nije osvojila potrebnu većinu. Demokratska partija socijalista aktualnog crnogorskog premijera Mila Đukanovića bila je najbliža. Ona je na izborima osvojila 29 od ukupno 59 mandata koliko ih je u Skupštini glavnog grada, dakle falio im je samo jedan za formiranje samostalne vlasti u gradu. Oni se ubrzo nakon izbora okreću pregovorima sa socijaldemokratama, njihovim partnerom na državnom nivou, koji su na ovim izborima nastupili u koaliciji sa opozicionom Pozitivnom Crnom Gorom u okviru liste Evropsko lice Podgorice. Međutim, ovi pregovori nisu uspjeli jer je SDP insistirao na funkciji nestranačkog gradonačelnika. Nakon propasti ovih pregovora, SDP i Pozitivno okreću se pregovorima sa opozicijom koji također nisu dali rezultata. Nakon toga ova koalicija se raspada, a SDP nastavlja pregovora sa Demokratskom partijom socijalista i dolazi do dogovora, po kome kandidat Demokratske partije socijalista Slavoljub Stijepović dobija mjesto podgoričkog gradonačelnika, a funkcioneri SDP-a dobijaju mjesto predsjednika lokalnog parlamenta, glavnog administratora te još neke javne institucije. Izborom Slavoljuba Stijepovića za gradonačelnika Podgorice završava se priča o formiranju vlasti u glavnom gradu Crne Gore, u kome, podsjetimo, živi oko 200.000 građana ili trećina Crne Gore.